Prvi 100% niskopodni električni tramvaj razvijen je i proizveden 2005. godine za grad Zagreb u okviru konzorcija Crotran pod vodstvom Končara. Proizvodnja opreme za električne tramvaje u Končaru je počela 50. godina prošlog stoljeća. Tramvaj TMK 2200 pripada najsuvremenijoj generaciji gradskih električnih tračničkih vozila. Duljina, tehničke karakteristike i oprema mogu se prilagoditi zahtjevima kupca, ovisno o potrebama pojedinih gradova. Većina opreme smještena je na krov vozila, kako bi tramvaj mogao biti niskopodni, što omogućuje brzu i jednostavnu izmjenu putnika. To osobito pogoduje osobama s poteškoćama u kretanju kao što su mala djeca, starije osobe, invalidi i drugi. Tramvaj je potpuno klimatiziran, interijer uređen moderno i praktično. Veliki panoramski prozori omogućuju dobru vidljivost, a vožnja je ugodna i pri maksimalnoj brzini od 70 km/h. Radno mjesto vozača, upravljačnica, je klimatizirana, ergonomski oblikovana i suvremeno opremljena. Vozač ima potpuni nadzor nad unutrašnjosti i okolinom preko sustava kamera. Niskopodni tramvaj pokreće glavni pogon s asinkronim motorima i najmodernijim pretvaračima, a upravljan je putem umreženog računalnog sustava. Hidropneumatski sustav ogibljenja osigurava sigurnu i udobnu vožnju u svim konfiguracijama terena i pruga. Postolja su plod vlastitog razvoja u Končaru. Primjena suvremenih tehničkih rješenja smanjuje trošenje kotača i pruga u usporedbi sa sličnim rješenjima. Na zavarenu čeličnu konstrukciju tramvaja zalijepljene su oplate i prozori od najsuvremenijih materijala. Tramvaj je sastavljen od 3 ili 5 modula povezanih s globovima. U petodijelnoj izvedbi dužine 32 metra maksimalan broj putnika je 202, ovisno o rasporedu i broju sjedećih i stajaćih mjesta. Broj modula, kao i ostale karakteristike, moguće je mijenjati. Prilagodljivost zahtjevima kupca prednost je Končara, a rezultat je dugogodišnjeg iskustva u razvoju i proizvodnji tračničkih vozila kroz rad kompetentnih timova stručnjaka i iskusnih radnika. Uz visoku kvalitetu proizvoda po prihvatljivoj cijeni, Končar osigurava servisnu podršku u garantnom roku i kasnije, kao i punu pouzdanost pri svakodnevnom korištenju u svim vremenskim uvjetima. Naša vizija su gradovi s ekološkim električnim vozilima u gradskom prijevozu, ugodnog izgleda, dobro opremljena i sigurna za putnike, vozače i ostale sudionike u prometu. Dugogodišnje iskustvo u proizvodnji, vlastiti razvoj temeljen na iskustvu, znanju i primjeni modernih tehnologija i zadovoljstvo korisnika garancija su kvalitete. Končar. Tradicija, znanje, odgovornost.